U Srebrenicu sam dospio tako što sam u augustu 1992. došao sa, kao pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine iz Tuzli. Ovdje u Srebrenicu i sve sam bio do 1995. I u 1995. se desilo to što je se desilo. Znate, došlo je do pada enklave zaštićene zone UN-a Srebrenice. I onda sam imao tako turbulentan i vrlo težak put. Znači, Srebrenice, ja sam 9. jula kao pripadnik armije ranjen, braneći Srebrenicu, ranjen nedaleko odavde od Srebrenice u mjestu Bibić, gdje sam to prebačen kao teški ranjenik u ratnu bolnicu u Srebrenicu. 11. jula, kad je Srebrenica okupirana i uzeta od strane Vojske Republike Srpske, tadašnje policije i Mladića, nas su kao ranjenike prevezli u bazu Umprofora u Potčare, u fabriku akumulatora. 12. jula nas je Umprofor pokušao prebaciti za Tuzlu, kao kladanj, u nekakvih 6-7 sanitetskih vozila. Međutim, mi smo došli do mjesta Tišća, ne znam da li ste prolazili sad pored njega kladanj, ja gdje su narod to, i odatle su nas vratili. Znate, to je bio nekakav pregled, nekakav major, nekakav pećanac, ja ne znam ni koje, ni šta je. Tu je bio nekakav pregled, teži ranjenici su vraćeni, oni lakši koji su malo mogli hodati i djevojke koje su bile pratnja, medicinska su tu istovareni, znate. Nas su vratili, mi smo dolali na Žutom mostu, dole niže Srebrenice, Potčara, memorijalnog centra, tu stojali do 9 ujutru dok nije došao Mladić. Onda kad je on došao, pregledao je svako to vozilo, imao sada direktan razgovor sa njim. I tako u tom momentu on je rekao da će pobiti sve muslimane u podrilju, da vi više nećemo ubijati srpsku decu po srpskom podrilju. Takva je njegova riječ bila i pitao me gdje je Naser Orić, što je pobjegao, što me nije sačekao i eto tako. I onda kod tog momenta oni su nas opremili u bolnicu, u Bratnac. Ne, to nije bolnica, to je nekakav prijeratni dom zdravlja koji i sad. Tu sam bio 7 dana gdje su oni vršili, treba biti korektan, doktori pojedini vršili previjanja, liječenja. Međutim, bilo i oni koji su dolazili i provocirali i sve toga. Nakon 7 dana došao je Momir Nikolić i da li je tadašnji to Crveni križ ko je pokušao nas da prebaci za Tuzlu. Međutim, jedan broj ranjenika su prebacili, a jedan broj ranjenika, nas 22 su ostavili. Momir Nikolić, taj je, koji je osuđen za ratne zločine u Hagu, nas je ostavio i nas su, znači, 8. i 9. dan u nekakvom kamionu koji mi zovemo šleper, veliki kamion, oni prevezli u logor Batković. I tu sam bio 3 mjeseca kao ranjenik i kao zarobljenik i onda su nas posle 3 mjeseca razmijenili sa vlastima Bosne i Hercegovine. Uglavnom, to je jedna vrlo tužna, teška priča, vrlo stresna, patljiva i onda prilikom razmjene ti kad dolaziš u Tuzlu saznaješ uglavnom šta je se desilo tad, koje su razmjere Srebrenice.